Program škole za 21. vijek je do sada najveća investicija vlade Velike Britanije u oblasti obrazovanja na Zapadnom Balkanu. Na ovaj način želimo pokazati svoju posvećenost i predanost poboljšanju kvalitete obrazovanja i pozitivnim promjenama kad je u pitanju ekonomije, sigurnost i stabilnost. Nam služi da mi možemo uraditi neke stvari koje prije smo mislili da su nezamislive i mogu nam pomoći u našem pravom životu. A i bi ja preporučio svojim vršnjacima zato što bolje je da provodimo vrijeme pred ekranom, da nešto programiramo što je korisno, nego da se igramo igrica i da se dosađujemo. Ja sam koristio mikrobit kao uređaj za regulaciju temperature i ovaj projekat služi kao inkubator za izlijeganje pilića. Kada je temperatura ispod 39 stepeni Celzica, ova će se sjelica upaliti i upalit će se plava LED dioda ispod. Kada je između 39 i 41 stepen Celzisa, upalit će se ova zelena dioda i kada je temperatura iznad 41 stepen Celzisa, upalit će se crvena dioda, a sjelica će se ugasiti. Da učinimo željeznički saobraćaj makar malo sigurnijim i bezbjednijim za sve putnike i poslanike te vrste saobraćaja.